Umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički nastupio je u Staroj Pazovi u pozorišnoj sali. Na balu u Staroj Pazovi muzički je spektakl na kom su se izvodile muzičke lepote i žanrovi arija, uvertira i dueta u delima čuvenih velikana Verdija, Puccinija, Bizea. Koncert je ukrasila i operska solistkinja Zorica Belić iz Novog Sada, kao i Željko Andeć, bariton i direktor opere u Novom Sadu, koji su se publici predstavili i kroz nekoliko ljubavnih dueta, baritona i soprana. Mislim da je ovo treći put. Imali smo divne koncerte sa mojim kolegom kontrabasistom Ljubinkom Lazićem. Imali smo sa delom ansambla Renesans i sa Ljubom Anasijević. Imali smo priliku da evo pripremimo i večeras ovaj divan koncert na balu u Staroj Pazovi. To je više jedan simboličan naziv na balu, dakle ne zbog igre, nego zbog svečanosti i prilike da ljudi uživaju u muzici, jer muzička zaista iskonska potreba čoveka i tako je bilo, tako će i ostati. Umetnički ansambl Stanislav Binički je ustanova koja je glavni nosilac muzičkog života i jedini ansambl na ovim prostorima sa širokom programskom lepezom izvođačkih mogućnosti i koja na dostojan način afirmiše i reprezentuje Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije široj javnosti. Koncert u Staroj Pazovi vodio je maestro Dejan Savić, koji je ujedno i savjetnik za kulturu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. To je naš najstariji orkestar, jedan renomiran i ozbiljan ansambl, dobro vođen, školovani muzičari su unutra, tako da bit će to, kažem, i ne samo večeras, to je ansambl koji zaista svakim nastupom potvrđuje svoj visok umetnički nivo. Sastav je simfonijski, i duvači, i udaraljke, i harfa, i gudači. Ja mislim da će to biti nešto što će možda prvi put da se pojavi u Staroj Pazovi, a to je kompletan simfonijski orkestar. Hoću da samo skrenem pažnju da vaša bina, ja sam se popeo sad na nju prvi put, ona ima i rupu za orkestar, prema tome, koja uopšte nije mala, prema tome, u neko dogledno vreme ovdje bez problema bi mogla da gostuje i operska predstava. U organizaciji koncerta učestvovali su Centar za kulturu i opština Stara Pazova. Ovo je jedinstvena prilika za Staru Pazovu, zato što mi ovakve događaje nemamo često priliku da ispratimo i da prisustvujemo ovakvim događajima, zato što je ovo vrlo jedan ozbiljan muzički spektakl i veoma je lep doživljaj za ljubitelje kulture, muzike i uopšte pokreta i scene, tako da se jako radujem što smo ovaj koncert organizovali. Ansambl je proputovao desetine hiljada kilometara i izveo oko 7.500 raznovrsnih muzičkih programa pred više od 5 miliona posetilaca, prenoseći slavu srpskog muzičkog blaga širom naše i većine evropskih država.